da pozdravimo potpisivanje ovog protokola između opštine Pirot i ogranka Srpske akademije nauka. Naša kompanija je tehnološki lider u regionu i od daljeg razvoja kompanije razvoj nauke i obrazovanja od ključnog značaja. Mi smo to prepoznali odavno i pokrenuli smo direktnu saradnju sa referentnim institucijama obrazovanja u Srbiji i elektronskim fakultetom u Nišu, očekuje nas saradnje i sa mašinskim i tehnološkim u Beogradu. A od lokalne saradnje sa svim školama u Pirotu, a ove godine smo počeli program dualnog obrazovanja sa srednjom stručnom školom i tehničkom školom u Pirotu. Dakle, želimo da pozdravimo potpisivanje ovog protokola i nadam se da će to biti kvalitetni iskorak u delu obrazovanja i razvoja nauke u Pirotu, a na opšte zadovoljstvo svih strana.